Kada govorimo još o projektima, u toku je isto jedan bitan projekat, Prominent Plus. Ako se ne varam, da nam pojasnite i zašto je on za značaj, koje su aktivnosti aktuelne sada? Mi dakle radimo, evo kao što vidite iz razgovora, radimo na realizaciji brojnih projekata i trenutno imamo u realizaciji brojne projekte, tako i projekat... Ovo su samo neki koji smo izdvojili sada. Tako je, tako je. Radi se o realizaciji projekta Prominent Plus koji se finansira iz EU programa Mediteran Med. Taj projekat grad Tuzla realizuje zajedno sa partnerima iz 6 drugih zemalja. Izravnu komunikaciju i najdirektniju saradnju imamo sa općinom ili gradom Narni iz Italije, koji su nam partneri i u stvari ona prva pomoć kod realizacije projekta. Osnova projekta su inovativne javne nabavke i osnova ili glavni cilj tog projekta je da se pokuša u postojeći sistem javnih nabavki što je moguće više uključiti sektor malih i srednjih preduzeća, posebno onih inovativnih malih i srednjih preduzeća koja mogu ponuditi inovativna rješenja u različnim segmentima življenja, kao što je to energetska efikasnost, kao što je unapređenje saobraćaja, unapređenje drugih segmenata društvenog i lokalnog života na lokalu. Jedan značajan projekat koji u stvari će nama doprinijeti u smislu prenošenja tih znanja i iskustava iz drugih zemalja ovdje na područje grada Tuzla. Mi smo već krenuli značajno sa realizacijom tog projekta, on je, pa hajde možemo reći, već u završnici, gdje mi planiramo u Tuzli organizovati jednu radionicu, jednu obuku za predstavnike javnog sektora i malih srednjih preduzeća, gdje bi u stvari stručnjaci iz Hrvatske, Italije i Velike Britanije predstaviti svoja znanja, svoja iskustva u ovoj oblasti i gdje ćemo mi nastojati da eto iskoristimo ta prenesena znanja i te naučene lekcije da probamo naprijediti, kažem, sistem javnih nabavki kad je u pitanju korištenje tih inovativnih rješenja malih i srednjih preduzeća. Dakle, obuka je planirana u Tuzli u utorak u hotelu Garden u Tuzli sa početkom u 10 sati. Eto, mi se očekujemo da će biti uspješna obuka i da će svi učesnici imati koristi od ovoga i da ćemo u budućnosti imati i u realizaciji određen broj tih inovativnih rješenja kad je u pitanju grad Tuzla i u kontekstu javne uprave, ali i onih koji mogu ponuditi takva inovativna rješenja. Da, to nam treba svakako. A osim svih ovih navedenih projekata o kojima smo govorili, koji su vam planovi za dalje? Da li imaju neki drugi projekti ili... Grad Tuzla konstantno radi na komunikaciji sa različitim partnerima i konstantno istražuje dostupna donatorska sredstva. Svima nam je jasno da su ta donatorska sredstva oskudna, ali evo mi nastojimo da koliko god je moguće da ih iskoristimo i da imamo uvijek reference da možemo aplicirati za određeni projekat. Možemo slobodno reći da oblast turizma i zapošljavanja uvijek konstantno interesantna oblast za grad Tuzlu i u toku su pregovori ili komunikacija sa drugim partnerima i evo očekujemo objavu javnih poziva tih donatorskih fondova, tako da u okviru ovih oblasti će biti vjerovatno novih projekata. Tu je naravno kultura i naravno i zaštita i spašavanje i dalje vrlo, vrlo aktuelni. Tako da su to te neke oblasti u kojima svakako očekujemo i naravno možemo reći energetska efikasnost koja je isto tako vrlo interesantna oblast i za koju grad Tuzla ima i potencijal i veliko interesovanje i značajna sredstva se već i budžetska sredstva se izdvajaju za oblast energetske efikasnosti, tako da evo, kažem, očekujemo da građani znaju, znači mi ne možemo tek tako uvijek samo aplicirati, moramo se često i dosta pripremati za te javne pozive, tako da grad Tuzla priprema i akcione planove i različite policy dokumente kako bi bili u stanju ili kako bi zadovoljili određene kriterije tih javnih poziva i kako bi se mogli prijaviti i kandidovati projekte. Projekata uvijek ima, ideja i tekako ima, želje i volje ima, konstantno se radi na jačanju ljudskih kapaciteta, tako da evo, kažem, sigurno, bar kad je u pitanju grad Tuzla i ono što grad Tuzla kontinuirano radi, ja vjerujem da će biti uspjeha, jer grad Tuzla izdvaja i budžetska sredstva da sufinansira te projekte, a
uvijek nam je intencija i nastojanje da obezbijedimo i dodatna sredstva iz tih EU i drugih dostupnih fondova. Napomenut ću da uglavnom u prosjeku od 70 do 80% vrijednosti projekata koje finansira Evropska unija su fondovi Evropske unije, a lokalno su finansiranje oko 20%. Hvala vam puno, gospodine Spahiću, na izdvojenom vremenu. Želim vam puno sreće u daljem radu, ipak radite za sve nas, za što bolje uslove života. Nadamo se da ćemo uskoro ponovno razgovarati o novim projektima, novim rezultatima. Hvala vama i hvala na vaše interesovanju i pozdrav vašim gledateljima i slušateljima. Poštovani gledaoci, naš gost danas bio je Esmir Spahić, šef odjeljenja za razvojno planiranje i upravljanjem razvojem grada Tuzle.